Otkrivenje Jovanovo, 21. glava. Novi svet i Novi Jerusalim. I videh novo nebo i novu zemlju, jer prvo nebo i prva zemlja prođoše i mora nema više. I videh sveti grad, novi Jerusalim, kako silazi sa neba od Boga, opremljen kao nevesta koja je ukrašena za svoga muža. I čuh kako jedan jaki glas sa prestola govori: Vidi, skinije Božije među ljudima, i on će stanovati s njima, i oni će biti njegov narod, a sam Bog biće s njima, pa će otrati svaku suzu s njihovih očiju, i neće više biti smrti, ni žalosti, ni vike, ni bola, jer ono prvo prođe. I reče onaj što sedi na prestolu: Vidi, činim sve novo. Reče još: Napiši, jer su ovo reči verne i istinite. I reče mi: Svršilo se. Ja sam alfa i omega, početak i svršetak. Ja ću žednome badava dati iz izvora vode života. Ko pobeđuje, nasleđuje ovo, i ja ću mu biti Bog, i on će mi biti sin. A strašljivcima i nevernima i gnusnima i ubicama i bludnicima i vračarima i idolopoklonicima, svima lažama, njima je mesto u jezeru koje gori od vatre i sumpora. To je druga smrt. Blaženstvo izabranih. I dođe jedan od sedam anđela koji imahu sedam zdela, punih sedam krajnjih zala, i progovori sa mnom i reče: Hodi da ti pokažem nevestu, ženu jagnjetovu. I odvede me u duhu na veliku i visoku goru i pokaza mi sveti grad Jerusalim, kako silazi sa neba od Boga, u slavi Božjoj. Njegova luča beše kao najskuplji dragi kamen, kao kristalno svetli kamen jaspis. Imaše velik i visok zid sa 12 vrata, a na vratima 12 anđela i napisana imena. To su imena 12 plemena Izraeljevih. Od istoka troja vrata, i od severa troja vrata, i od juga troja vrata, i od zapada troja vrata. A zid gradski imaše 12 temelja i na njima 12 imena 12-orice jagnjetovih apostola. I onaj koji je govorio sa mnom imaše zlatnu trsku kao meru, da izmeri grad i njegova vrata i njegov zid. Grad pak ležaše na četiri ugla, i dužina mu je kao širina. Izmeri grad trskom, 12.000 stadija, njegova dužina i širina i visina behu jednake. I izmeri njegov zid, 144 lakata po ljudskoj meri, koja je i anđeoska mera. I građa njegova zida beše jaspis, i grad je čisto zlato, kao čisto staklo. Temelji gradskog zida behu ukrašeni svakovrsnim dragim kamenjem. Prvi temelj je jaspis, drugi safir, treći halkidon, četvrti smarag, peti sardoniks, šesti sard, sedmi hrisolit, osmi viril, deveti topaz, deseti hrisopras, jedanaesti jakint, dvanaesti ametist. A 12 vrata, 12 bisera, svaka vrata behu od jednog bisera. I gradska ulica beše čisto zlato, kao providno staklo. A hrama ne videh u njemu, jer njegov hram je Gospod Bog svedržitelj i jagnje. I tom gradu nije potrebno sunce,
ni mesec da mu svetle, jer ga slava Božija obasjava i jagnje je njegovo svetlo. I narodi će hodati u njegovoj svetlosti, i carevi zemaljski doneće svoju slavu u njega. I njegova vrata neće se zatvarati danju, jer onda neće biti noći, a doneće slavu i bogatstvo naroda u njega. I u njega neće ući ništa nečisto, ni onaj koji čini gnusno i lažno, nego samo oni koji su upisani u jagnjetovoj knjizi života.